Rektor Državnog univerziteta u Novom Pazaru, profesor dr. Miladin Kostić, primio je danas delegaciju univerziteta Mehmet Aki Perso iz Republike Turske, koju je predvodio rektor profesor dr. Adem Korkmaz. Na sastanku je zaključeno da se petogodišnja saradnja dva univerziteta uspešno nastavlja, te najavljeno da će u okviru zajedničkog projekta biti obezbeđena najsavremenija laboratorijska oprema za ispitivanje kvaliteta mesa i mleka. Na sastanku je zaključeno da se saradnja dva univerziteta započeta pre pet godina uspešno razvija i da su njeni konkretni rezultati vidljivi. Reč je o realizaciji zajedničkih projekata u oblasti poljoprivrede, prehrambene tehnologije i zdrave hrane, koji se odnose na područje Peštarske visoravni i razvoj Departmana za biotehničke nauke u Zjenici. Taj Departman Državnog univerziteta u Novom pazaru u svom sastavu ima studijski programe agronomija i prehrambena tehnologija i školuje školu je stručne kadrove izuzetno potrebne ovom kraju. Rektori Korkmaz i Kostić saglasili su se da je ostvarenje planiranih aktivnosti značajno zbog ogromnih poljoprivrednih potencijala Pešterske visoravni i perspektive koji u ovom kraju ima razvoj stočarstva i proizvodnja zdrave hrane. Profesor doktor Adem Korkmaz istakao je da će u okviru zajedničkog projekta u koji su uključene i lokalne samouprave Sjenice i Novog Pazara biti obezbeđena najsavremenija laboratorijska oprema za ispitivanje kvaliteta mesa i mleka. Prema njegovim rečima očekuje se da će u tome pomoći turska agencija za razvoj i koordinaciju TIKA. Rektor Kostić je ocenio da će savremene laboratorije biti od izuzetnog značaja za kvalitetno obrazovanje studenta i za naučno-istraživački rad nastavnog kadra. U isto vrijeme računa se i na konkretan doprinos naučnih znanja razvoju poljoprivrede. Rektor Univerziteta Mehmed Akif Ersoj kazao je da ova visoko obrazovna ustanova ima odlične uslove za bavljanje naučno-istraživačkim radom, posebno u oblasti stočarstva i proizvodnje hrane i potencirao je ideju o razmeni studenata.